Sredinom prošle godine kulturni radnici u Srbiji održali su zapaženi protest protiv ubijanja kulture, tražeći da se zaustavi višegodišnja degradacija umetnosti i sistematsko uništavanje kulturnih institucija, kao i da se poboljša odnos države i povećaju izdvajanja iz budžeta. Umetnici su isticali da ne protestuju zbog novca, jer se niko nije upustio u kulturu zbog novca, već da se bore za kulturu ponašanja i življenja. Sličan apel ovih dana uputio je i novoosnovani forum za kulturu, koji smatra da je to segment društva unutar koga se odvijaju procesi ključni i za oblikovanje političke zajednice, a samim tim i ideja važnih za proces evropskih integracija. Šta su po njima glavni problemi u kulturi i kakva rešenja predlažu? Za Euronet otkriva Gordana Lazarević. Savremeni ples je mlada disciplina, koja je u Srbiji priznata kao umetnička disciplina u poslednjih 20 godina. Sredinom prethodne decenije država je prepoznala vrednost savremenog plesa i kroz posebne fondove omogućila rad i razvoj ove oblasti. Redovno su rađene nove predstave, pokrenut je festival Condens, kao i program edukacije koreografa i plesača. E onda je došla kriza i to je bio jedan od prvih segmenata koji je na neki način ukinut, tako da je ples prebačen i vodio se pod raznim drugim kategorijama, od pozorišta do amaterskog stvaralaštva, muzike i tako dalje, stvarajući zapravo jedan dodatni haos. Do sada je u Srbiji osnovana samo jedna plesna kompanija koja se bavi savremenim plesom, ali se ovom vrstom plesa ne bavi ni jedna institucija kulture. To stanje, vede stanje, ono kako smo ga, odnosno stanje koje sada imamo, a tako smo ga nazvali, govori o dominantnoj politici u kulturi i generalno u društvu, a to je jedna opšta tradicionalizacija, vraćanje unazad, zatvaranje u sebe. Kao i u savremenom plesu, kulturni radnici prepoznaju probleme i u drugim oblastima. Nedavno okupljeni forum za kulturu evropskog pokreta u Srbiji smatra da su institucije kulture izuzetno slabe, da nema adekvatnog zakonskog okvira, dok se najodgovornije institucije poput Ministarstva kulture ne odazivaju na pozive za razgovor o rešenjima. Kultura već jako dugo u jednoj jako zapostavljenoj poziciji i da se posmatra kao nešto što je jako štetno za budžet građana Srbije, a ne vidi se uopšte njen potencijal za razvoj i za napredak samog društva. Forum za kulturu Evropskog pokreta smatra da je neophodno hitno preispitati kompetentnost onih koji donose odluke u ustanovama kulture. Prema navodima ovog foruma, u upravnim odborima institucija kulture mali broj ljudi ima adekvatno obrazovanje, pa je tako u Upravnom odboru Muzeja savremene umetnosti i jedan student. Takođe, veliki broj direktora je u statusu vršioca dužnosti. Pribavili smo, recimo, informaciju o biografijama članova svih upravnih odbora. To je inače jedna tako obična stvar koja bi trebalo da bude dostupna preko sajta Ministarstva kulture, ali nije. I ne samo da nije, nego je teško uopšte doći do takvih podataka koji su podaci od javnog značaja. Zatim, pribavili smo pravno mišljenje o tome na koji način je sve prekršen zakon o kulturi. Rešenje za situaciju forum ne vidi samo u povećanju sredstava koja se izdvajaju iz budžeta, već ocenjuje da bi trebalo, na primer, popisati se materijalne i ljudske resurse kojima raspolaže oblast kulture. Tako bi država došla do podataka koji su objekti prazni i, kako predlažu u forumu, mogli bi se dati na korišćenje nekim kulturnim organizacijama. Mi nismo hteli da se pridružimo tom dugom nizu ljudi koji uglavnom nastupaju sa pozicije da nema dovoljno novca, premda delimo mišljenje da ga nema dovoljno, već smo pokušali da zauzmemo jedan malo konstruktivniji pristup rešavanju tog problema, odnosno pokušali smo da ponudimo neke alternativne mogućnosti. U forumu najavljuju da će kao aktivni građani koji rade u kulturi u buduće redovno održavati akcije, tribine o ključnim pitanjima i da će predlagati konkretna rešenja problema u polju kulture. Forum ocenjuje da je neophodno doneti novi zakon koji uređuje oblast kinematografije, kao i da bi Srbija trebalo da dobije zakone koji bi uredili oblasti pozorišne umetnosti, izdavaštva, arhiva i arhivske građe.
Ove godine počeo je da funkcioniše novi program Evropske unije Kreativna Evropa, za koji će u narednih 7 godina biti izdvojeno 1,8 milijardi evra. Učešće Srbije ovom programu još uvek nije izvesno, jer vlada Srbije još nije potpisala potrebni memorandum sa Evropskom komisijom. Čak i ukoliko ovaj memorandum bude potpisan, Srbija neće moći da koristi sredstva u punom obimu, sve dok ne uskladi zakone u oblasti digitalizacije medija sa evropskim standardima. Gledali ste Euronet.